Proteklog vikenda odigrano je 12. kolo u područnoj fudbalskoj ligi Sombor. Ekipa OFK Odžaka je na svom terenu minimalnim rezultatom pobedila tim Lipara. Gol odluke postavio je Krstić u 47. minutu nakon nesebične asistencije Stojanovića. Bila ovo treća pobjeda Odžačana u dosadašnjem toku prvenstva, koja je omogućila da se umjesto dosadašnjeg posljednje mjesta na tabeli popnu za dva stepenika više. Tim Radničkog iz Ratkova je na gostovanju u Somboru osvojio značajan bod protiv Žaka. Rezultat je bio 1:1. U ostalim utakmicama ovog kola postignuti sljedeći rezultati. Hercegovac Slavija 5:1, Borac Tvrđava 0:0, Stari grad Budućnost 1:1, Kula Krila Krajine 1:2, Pole Sivac Rusin 1:3 i Kulpin Vojvodina 2:5. Na tabeli vodi ekipa Starog grada sa 25 bodova, potom slede Rusin i Vojvodina sa po 23. Zatim Slavija, Krila Krajine, Žak sa po 21 bodom i tako dalje. Ekipa Radničkog iz Ratkova se nalazi na 12. mjestu sa 14 bodova. Koliko ispred njih ima Kula i Kulpin, a ispod njih Tvrđava iz Bača. Na posljednja tri mjesta se nalaze OFK Odžaci sa 9, Lipar sa 8 i Polet i Sivca sa 6 bodova. U međuopštinskoj ligi prvog stepena odigrane su utakmice 10. kola. Evo i rezultata. Omladinac Deranje Terekveš 2:2, Zadrugar Dunav 2:1. Mladost Partizan 2:4, Omladinac Bukovac Jedinstvo 3:0 i Kordon OFK Šikara 3:0. Na tabeli vodi ekipa Korduna sa 24 boda. Potom slijedi Omladinac iz Bukovca sa 22 i Aleksa Šantić sa 21 bodom. Omladinac iz Deronje 6 i sa 15 bodova, a Zadrugari Srpskog Miletića je na 9. mjestu sa 10. Dok posljednja dva mjesta zauzimaju Mladost sa 6 i Jedinstvo sa 5 bodova. Kad je u pitanju međuopštinska liga drugog razreda u vikendu koji je ostao iza nas, odigrane su utakmice 10. kola. U derbiju koji je odigran u Riđici, ekipa Borca iz Bačkog Račaca savladala je domaći Graničar sa 3:2. Pobjedu istim rezultatom na gostovanju stvarali su igrači ekipe lidera iz Odžaka, koji su u Somboru savladali OFK Metalac. Evo i ostalih rezultata. Stanišić Telečka 3:3, Sport Jedinstvo Lemeš 0:0 i Dinamo Bački Breg, Dinamo Sonta 3:4, dok je ekipa Panon iz Lalića bila slobodna. Imali smo jednu tešku utakmicu u nedjelju. Igrali smo protiv OFK Metalca iz Sombora. Ušli smo u utakmicu opušteno, poveli su sa 2:0 domaćini, a onda smo u drugom povremenu krenuli svim snagama, iako smo bili za klasu dve bolje od njih, dali smo prvi gol, taj probili smo led, izjednačili i na kraju pobedili sa 3:2. Sa tom pobedom imamo 19 bodova. U subotu se igra derbi u 13 časova na stadionu Gradskom. Igramo protiv FK Graničara iz Riđice. I ja ne sumnjam u našu pobedu. Sa tom pobedom napravili bi značajan skok na drugo mesto i prezimili bi zimu na drugo mesto i u prolećnom delu prvenstva bi ušli malo opuštenije iz razloga što gostujemo samo 3 utakmice, a 7 utakmice igramo kod kuće. Pa šanse su sad velike na našoj strani, s obzirom da nam dolaze i FK Stanišić i FK Borac iz Bačkog Gračaca, a gostujemo Riđici. Ovo druge protivnike smatramo, nijedan protivnik nije lak, ali smatramo da kad smo domaćini da nećemo ništa prepuštati slučaju, ići ćemo utakmicu po utakmicu, tako da se domognemo drugog mesta na kraju sezone. S obzirom da se priča da će ući 3, ali ja bih više voleo da budem drugi i da budemo sigurni za ulazak u viši rang. Na vrhu tabele se nalazi Borac iz Bačkog Račaca koji sada ima 23 boda. Stanišić je drugi sa 21 bodom i utakmicom više. Koliko ima i Graničar na trećem mjestu i slabijom gol razlikom. Ekipa lidera na 4. mjestu sa 19 bodova, dok posljednja 4 mjesta zauzimaju Telečka i Panonija sa 7, OFK Metalac sa 6, dok je Sport iz Bezdana na posljednjem 11. mjestu sa 4 osvojena boda.